Što se tiče samog rada udruge, evo mi smo u razgovoru vezano za događanja, evo nakon ovih odmora, odlučili da malo na jednu veću razinu ustroj sami udruge naše, unutar udruge podružnica, pojačavamo sa jednim dragovoljnim interventnim vodovima. Evo večeras je bilo u najavi, tu se radi da ne bi bilo zabune, da se tu sad nešto ne stvara, naopako ne. Mi smo svi svjedoci ovog dana elementarnih nepogoda, požara, poplava, potresa, svašta nešto. Znači mi kao branitelji bili smo spremni uvijek odgovoriti i biti na usluzi ovom narodu. Tako smatramo da i sada, znači za zaštitu interese udruge i članova naše udruge po svakom pitanju. Znači što se tiče uloge ti interventnih vodova, oni bi bili i mogli biti svaka doba na raspolaganju za sve nadolazeće moguće izazove s kojima smo evo suočeni i suočavali. Jedan vod je, znači vi znate svi, 30 do 40 ljudi, u naših desetak općina, ove tri županije, desetak naših podružnica, može biti, znači možemo imati 400-500 ljudi na raspolaganju za razno razne aktivnosti. S nama je i gospodin Vidoslav Dragoja, predsjednik naše podružnice iz Poršja, moj bliski suradnik po federaciji, po zastupničkom domu, po krojenju prava, zakona, zajedno smo proputovali federaciju. Znači, učestvovali smo u svim točkama rezolucije branitelja, danima, noćima. Znači, moj najbliži suradnik. Sad bih pitao gospodina Dragoju jednu stvar, ovu drugu smo apsolvirali, znači, vezano za rezoluciju, da nam malo pojasni intenciju, znači, namjeru osnivanja dragovoljnih interventnih vodova ili divova po podružnicama koji će biti unutar postojećih udruga zaboravljenih branitelja kao ti vodovi, koji će ispravljati neke diskriminatorske odnose prema braniteljima, a sve u okviru zakona unutar postojeće udruge zaboravljenih branitelja po podružnicama. Pa stoga bih zamolio gospodin Drago da nam malo pojasni zbog čega interventni dragovoljni interventni vodovi divovi i koja je namjera i svrha takvih vodova. Pa evo, što se tiče samog osnivanja interventnih vodova, zaista pojavila se jedna potreba da odgovorimo na sve izazove današnjice u smislu pitanja ili problema naših članova i naše udruge, kao i recimo odgovor na moguće evo dešavanja, kao što ste svi mogli vidjeti u zadnje vrijeme imati katastrofa poput požara, potresa, poplave i tako dalje. Znači mi branitelji u tom smislu moramo biti spremni kako za svoja rješenje svojih pitanja, nastojanja i ciljevi naše udruge i probleme naših branitelja, tako i opće interese i javne interese. Znači moramo biti spremni u svako vrijeme staviti se na raspolaganje određenim institucijama da sudjelovanje na primjer u gašenju požara, sve ovo sam malo prije naveo. Hvala. Znači taj zadatak je da po svim podružnicama udruge zaboravljenih branitelja. Tako je. Znači naša je procjena ove naše tri županije hercegovačke, desetak podružnica po 50 ljudi, to je oko 500 ljudi se planira uvesti u te interventne vodove, od kojih će najmanje 50% biti u svako vrijeme spremno pojaviti se u određenom, što kraćem roku, na određenom mjestu za podršku bilo naših problema udruge, pojedinca, člana, u gospodarskom smislu ili u smislu ovih vremenskih ili prirodnih katastrofa. Sad vam na kraju samo jedno pitanje pitao, jer već oni dušmani, neprijatelji naše borbe plasiraju tezu kako mi formiramo dragovoljne interventne vodove kao paralelni sustav izvršne vlasti, da ne kažemo zakonodavne i sudske. Zakonodavna i sudska je utvrđena, već paralelan sustav izvršne vlasti preko dragovoljnih interventnih vodova. Što nam imate na to reći? Ma to naprosto nije istina. Znači, kao što sam rekao u početku, osnivanje tih dragovoljnih interventnih vodova ili skraćenica DIV,
i u prvom redu, znači, služit će zaštiti udruge i naših članova. Pa pod tim se može podrazumijevati, znači, određeni pritisci na sprovedbu zakona u prvom redu braniteljski, pa u smislu gospodarski i tako dalje, da jednostavno nekakva zdrav razum u ovom društvu, da budemo mi. To smo do sada pokazali. Hvala vam, Jugoslave. Idemo dalje. Hvala vama.